Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Za nama još jedan onako pravi hladni zimski dan, doduše danas nešto manje padavine nego tokom jučerašnjeg dana, ali klizavo, budite oprezni. Ono što raduje je da će narednih dana biti toplije, već za vikend izuzetno visoke dnevne temperature za ovo doba godine, bar tako kažu meteorolozi, na nama je da se uverimo. Naravno i ovog i u narednih 30 minuta govorimo o svim aktuelnostima koje su vezane za Pirot i za sam okrug, govorimo o aktualnoj epidemiološkoj situaciji, o masovnoj vakcinaciji koja je u toku. Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje, danas do 13 sati od početka vakcinacije, vakcinu protiv COVID-19 primilo je 5010 osoba, najveći broj u Pirotu, 3223. Više o vakcinaciji tokom emisije, naravno jednoznačajno obaveštenje iz Gradskog štaba za vanredne situacije. Sutra na punktu za masovnu vakcinaciju nešto izmenjeni način rada, čućete tokom emisije, tu su i nove vesti vezane za epidemiološku situaciju. Međutim, govorit ćemo i o zapošljavanju, značajne vesti stižu nam iz Job Info centra, Makaron Moda sa Job Info centrom traži tekstilne radnike, imajući u vidu da će ova kompanija otvoriti svoj pogon u Pirotu. Pričat ćemo i o Centru za socijalni rad, o tome da li je povećen broj korisnika socijalne novčane pomoći i šta sa socijalnim kartama koje su usvojene, koje je usvojila vlada, a praktično sve ovo naći će se pred Narodnom skupštinom. Naravno, tu su neizostavne teme koje su vezane za današnji dan, za školsku slavu Svetog Savu, sportske vesti i vesti iz kulture, mnogo razloga da ostanete uz nas. Vesti dana na početku. Makaron Moda u saradnji sa Job Info centrom traži tekstilne radnike. Uručena svetosavska priznanja prosvjetnim radnicima grada Pirota. Nije poznato da li će ove godine biti Međunarodnog folklornog festivala. Kupuj sigurno, poruči online www.tehnomedia.rs. Nekada smo imali jedne druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Kupuj sigurno, poruči online www.tehnomedia.rs. Kroniku počinjemo informacijom da je vakcinu protiv virusa korona u Pirotskom okrugu od početka masovne imunizacije danas do 13 sati primilo 5010 osoba, saopšteno je i Zavoda za javno zdravlje Pirot. U Pirotu je do sada vakcinu primilo 3232 ljudi, u Dimitrovgradu 643, Babušnici 477, Beloj Palanci 567 osoba. Navode da je izuzetno dobar odziv građana za imunizaciju. A Gradski štab za vanredne situacije obaveštava sve građane da će sutra izdvojeni punkt za masovnu vakcinaciju na zatvorenom bazenu raditi od 8 do 13 sati i da će u tom terminu biti vakcinisani samo građani iz prioritetne grupe, odnosno stariji od 75 godina, naravno samo oni koji su već primili preko portala e-uprave ili telefonom obaveštenje da će biti vakcinisani. Njih će danas u toku dana pozivati volonteri Gradskog štaba za vanredne situacije, obaveštavati ih o tačnom terminu sutrašnje vakcinacije. Ovo važi samo za sutra, o dalje organizaciji radnog vremena i o tome koji deo populacije će biti vakcinisan, građani će biti blagovremeno obavešteni. Gradski štab apeluje da se građani pridržavaju zakazanih termina i da nastave sa prijavljivanjem na već poznate načine preko portala e-uprava ili telefonom pozivom jedinstvenog call centra 0800-222-334. Radno vreme pozivnog centra je od 8 do 20 sati svakog dana. I ono što je važno da znate, kada je portal e-uprava u pitanju, nije potrebno da imate korisnički nalog da biste se prijavili za vakcinaciju protiv koronavirusa.
To su i nove vesti vezane za aktuelnu epidemiološku situaciju. Još 10 osoba potvrđeno je laboratorijski na koronavirus, saopštavaju iz Zavoda za javno zdravlje, i to 7 osoba iz Pirota, 2 iz Bele Palanke i 1 iz Babušnice. U Niš su poslate još 28 briseva na analizu. U opštoj bolnici je u poslednjih 24 sata, nažalost, preminula je jedna osoba od posljedica COVID infekcije. Danas je naložena mera kućne izolacije za 18 lica, ukinuta za 14. Što se COVID ambulante tiče, juče je obavljeno 98 pregleda, 28 prvih i 70 kontrolnih. U Pirotskoj bolnici trenutno se leči 17 bolesnika, 10 iz Pirota, jedna osoba iz Dimitrovgrada, 4 iz Babušnice i 2 iz Bele Palanke. Poštujte mere, poručuju iz zavoda. U 15 sati na sajtu Ministarstva zdravlja objavljeni su novi podaci o broju testiranih u posljednje 24 sata i broju novopotvrđenih slučajeva obolevanja od koronavirusa. Testirano je 11.442 ljudi, a virus je potvrđen kod 1.839 osoba. Nažalost, bitku sa COVID infekcijom izgubilo je 20 osoba. Trenutno je hospitalizovano 4.281 pacijent. 164 pacijenta su na respiratorima. Do sada je testirano više od 2,5 miliona ljudi. A služba kućne nege i lečenje doma zdravlja očekuje instrukcije Ministarstva zdravlja za organizovanje vakcinacije pacijenata protiv virusa korona na terenu. Načelnica službe dr. Jasmina Simović ističe da se vakcinacija ne preporučuje bolesnicima čiji je imunni sistem zbog hroničnih bolesti kompromitovan, već da bi trebalo vakcinu da prime članovi njihovih porodica kako bi ih zaštitili. Pacijente o kojima brine služba kućne nege i lečenja doma zdravlja, a čije zdravstveno stanje dozvoljava da se vakcinišu protiv koronavirusa i žele da se na ovaj način zaštite, trebalo bi da vakcinišu zaposleni u ovoj službi. Čekaju se instrukcije Ministarstva zdravlja. Biće formirani timovi da se vakcinišu, ali to će biti vakcinacija samo onih osoba bukvalno koji su vezani za postelju da ih ne bi transportovali sanitetom. Verovatno će biti to vakcine koje mogu da budu jednodozne, na primjer Pfizerove, Sputnik, one se sve rastvaraju, tako da verovatno će ove koje su jednodozne, moći ćemo da ih dajemo u kućnim uslovima, ali to još uvek nismo krenuli, to će verovatno kasnije biti. Vakcinacija se ne preporučuje onima koji boluju od teških bolesti, čiji je imunni sistem narušen. Ležeće pacijente baš nešto i ne preporučujem jer da se vakcinišu, zato što su oni već, njihov imunni sistem je kompromitovan, on jednostavno ne može da reaguje, a i ne može da se zarazi, on ne dolazi u kontakt sa virusom, jedino mu donose virus oni koji brinu o njima. Tako da više savjetujem da porodica primi vakcinu, da se zaštiti i automatski su i oni zaštićeni i neće dobiti koronu, odnosno neće se razboleti. Na onkološke bolesnike uopšte ne preporučujem da se vakcinišu, već porodice. Zbog pandemije koronavirusa služba kućne nege i lečenja radi u smanjenom obimu. Posete se planiraju na osnovu prioriteta i iskazanih potreba, a svim pacijentima obezbeđuju neophodnu zdravstvenu zaštitu. Prelazimo na nešto drugačije teme. Objavljena su dva javna poziva programa Svis Pro s ciljem podrške lokalnim zajednicama u ublažavanju uticaja krize zbog pandemije COVID. Za oba poziva izdvojeno je blizu pola miliona evra, tačnije 435.000 evra, a ukupno će biti finansirano do 30 projekata. Najnoviji pozivi programa Swiss Pro odnose se na projekte podrške ublažavanja posljedica pandemije, i to u oblasti socijalnog uključivanja. Lokalne samouprave samostalno ili u partnerstvu sa centrima za socijalni rad mogu da konkurišu projektima za sprovođenje usluga socijalne zaštite. Onih koje su usmerene na ciljne grupe gde je lokalna zajednica procenila da su imale najveći uticaj ove krizne situacije u posljednjih, evo već skoro godinu dana. U tom smislu izdvojili smo da prioritet budu one lokalne samouprave iz manje razvijenih grupa. Biće finansirano do 20 projekata. Za ove namene izdvojeno je 312.000 evra. Ovim pozivom obuhvaćene su i sve 4 lokalne samouprave u okrugu. U sklopu drugog poziva projekti se odnose na aktivnosti usmerene na meštane podstandardnih romskih naselja. Cilj je da se omoguće dugoročniji efekti, kaže Ivanovićeva.
To može da bude i podrška u obrazovanju za romsku decu i omladinu, uključujući i ono što je potrebno za učenje na daljinu, ali naravno sa akcentom na mentorsku podršku. Nešto što bi bilo zatim vezano za bolju dostupnost zdravstvenim uslugama i sanitarnim uslovima, zatim obučavanje mladih do 30 godina koje bi im omogućilo bolji ulazak na tržište rada, nešto što bi im pomoglo za bolje regenerisanje već postojećih poslova, a naročito pažnju smo obratili na ona zanimanja koja su najčešća u ovakvim naseljima, a to su muzičari, zatim prodavci na pijacama i sakupljači sekundarnih sirovina. Na osnovu prethodnog mapiranja, ovakva naselja u okrugu imaju Pirot i Bela Palanka. Projekte mogu prijaviti lokalne samouprave u partnerstvu sa organizacijama civilnog društva, koje i samostalno mogu da prijave projekte. Biće finansirano 10 projekata za koje su izdvojene 123.000 evra. Oba javna poziva otvorena su do 26. februara. Dobra vest stiže iz Job Info centra za sve one koji se bave tekstilnom strukom, a bez posla su. Naime, turska firma Macaron Moda, koja posle u Velikoj Plani otvara pogon u Pirotu, a Job Info centar u saradnji sa ovom kompanijom otvorio je javni poziv za zapošljavanje radnika u tekstilnoj industriji. Turska firma Macaron Moda d.o.o. zapošljava radnike u tekstilnoj industriji na poziciji inženjer tekstilne tehnologije, peglač, šivač, magacioner i krojač. Na konkurs mogu da se prijave svi zainteresovani koji su već zaposleni, nezaposleni, bez starosne granice, a iskustvo je poželjno, ali ne i neophodno. Macaron Moda d.o.o. firma, koja inače ima predstavništvo svoje u Velikoj Plani, otvara proizvodni pogon u nekadašnjoj firmi Lola Sarlah, to se nalazi preko puta kasarne. U potrazi su pre svega za 300 radnika do kraja godine, 200 koji će odmah početi da rade sa iskustvom, dok onih 100 će se kasnije još dodatno obučavati i u planu su da negde oko 600 radnika u narednom periodu zaposle. Mi smo na projektu razvili različite alate, različite metode i asistiramo firmama da dođu do kvalitetne i kompetentne radne snage. Tako i ovaj put. Probna proizvodnja počeće 15. februara, dok je redovna planirana za 1. mart, kaže Marko Cenić iz Job Info centra. Prekovremeni rad i rad preko norme plaća se preko plate. Radno vreme je od 7 do 15 sati. Zainteresovani mogu da se prijave na broj telefona 010 501 820, na mail jobinfocentar@gmail.com, lično u Job Info centru u Bugojavljanskoj ulici broj 3 od 9 do 14 sati ili na portirnici nekadašnje kompanije Sarlah, gde Macaron Moda deo otvara pogon. U toku je i obuka za ličnog pratioca deteta koju Job Info centar organizuje sa Udruženjem građana Osveženje i Udruženjem za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima. Petoro njih proći će obuku. Obuka je počela 18. januara, trajeće 3 meseca i nakon toga dobit će licencu upravo za ličnog pratioca deteta i mogućnost da ostanu da rade. Tako da na početku smo, teorijska obuka je u toku, krenut će i sa praktičnom obukom, tako da pratit ćemo i izveštavat ćemo o tome. Prema Cenićevim rečima, Job Info centar pomaže i mladima pri odabiru srednje škole i fakulteta, izboru ili promene karijere, kao i oko kreiranja radne biografije i motivacionog pisma. U planu su obuke na radnom mestu za krojača u Pirotu i Babušnici. Biće organizovane i obuke za putare. Naredne minute Hronike posvećujemo radu Centra za socijalni rad. Juče smo sa direktorkom centra Marijom Vasić razgovarali o tome kakva je bila minula godina, koja je u svakom slučaju bila drugačija nego sve one prethodne. Morali su da se prilagode novim uslovima rada. Da li je došlo do povećanja broja korisnika, tačnije porodica, korisnika novčane socijalne pomoći, da li je bilo više prijava za nasilje u minuloj godini, o tome više u narednim minutima. Šta je sad? Aha. Prema procenama stručnjaka, u januaru je palo oko 250 litara vodenog taloga po metru kvadratnom, a kako je to uticalo na ozime usave, govorio je u jutarnjem programu savjetodavac Poljoprivredno-savjetodavne stručne službe Srđan Vidanović.
Vremenske prilike u januaru nisu išle na ruku ratarima, odnosno ozimim usevima. U ovom mesecu palo između 230 i 260 litara po metru kvadratnom vodenog taloga. Tokom poplave i mnoge oranice bile su pod vodom, a štete će se tek procenjivati. To je zaista ogromna količina vode i najveći problem su poplave. Mi imamo dosta pšeničnih polja kod nas podložna leženju vode, zatim nalaze se na aluvijalnim zemljištima, glavna ratarska proizvodnja uz reke, je tako, tu je također u reke bilo je nadošlo i sad je tu od slučaja do slučaja, da li ima štete, koliko će voda da se zadrži, u kojoj fazi ozimi usev, koliko može da izdrži uopšte koren bez kiselnika i tako. U principu, šteta uvijek bude posle takvih poplava, naročito zadržavanja vode na površinama ili delova parcela. Meteorolozi su najavljivali i ledene dane, to nije uticalo na useve. To nije bio problem, temperature jutarnje minus 5-6 stepeni, to je za ozime useve preći ništa i dnevne su bile iznad znači nule, a također imali smo dobru, dugačku i povoljnu jesen da se ozimi usevi i u kasnim rokovima setve na neki način pripreme za zimu, da naprave nekoliko lista i da prođu kroz proces kaljina. Ratar u februaru očekuje prihrana ozimih useva. I za sada nije imalo potrebe raditi prihranjivanje, nema opravdanja u meni, naročito na ovom području, raditi prihranu u januaru mjesecu. Jeste da negdje se objavljuju da je bolje da azot bude u zoni korenovog sistema rastvoren i u januaru mjesecu, naročito ako je u pitanju urea, ali imamo vremena za prihranu u toku februara i ne možemo na većim površinama ući na ovako velika važnost zemljišta kada je ući mehanizacijom, jer možemo jako, jako pokvariti strukturu zemljišta. Od žitarica raž je najotpornija, slede pšenica i tritikale. Manje otporne su različite vrste ječmova, a najneotporniji je ovas. Vidanović se nada da neće biti naglog prelaska iz zime u proleće i prolećnih mrazeva, kako bi rod ozimih useva bio što bolji. Slede teme iz obrazovanja, govorimo o nagrađivanju. Duga je tradicija dodele priznanja prosvetnim radnicima u Pirotu. Pandemija nije zaustavila ovu tradiciju, priznanja Sveti Sava sa zlatnikom, srebrnjakom i diploma danas su dodeljena u gradskoj upravi Pirot. Godina izazova je za prosvetnim radnicima. Uprkos novom načinu rada zbog pandemije, nastava se odvijala i odvija se nesmetano. Za pirotske prosvetare i ove godine priznanja Sveti Sava. Priznanja sa zlatnikom dobili su Bojana Rančić, vaspitačica u vrtiću Lane, Maja Sokolović, učiteljica u osnovnoj školi Dušan Radović, nastavnik fizike u ovoj školi Goran Ignjatović, profesorka fizike u Pirotskoj gimnaziji Nina Jovanović i profesor violine u muzičkoj školi dr. Dragutin Gostuški Dragan Jovanović. Dobitnici kažu da im nagrade znače i da su podstrek za dalji rad. Veoma značajna za mene, zato što je to potvrda svega onoga što sam do sada radila. Inače, nije mi prvi put da dobijem nagradu, ja već 27 godina radim u prosveti i dobila sam već jednu plaketu sa srebrnjakom. Sada je u pitanju zlatnik. Drago mi je što sam sad ja u tom, da kažem, društvu prosvetnih radnika koji su nagrađeni. To je motivacija svakako za dalji rad. Moj životni moto je ljubav. Ja sam celog života pružala deci ljubav, sreću, radost i oni su mi uzvraćali. Ja sam veoma ponosna na to. A da vam kažem, svoj životni radni vek završavam sad ove godine, pa mi mnogo znači, ovo je kao šlag na to. A rezultata rada za koji su nagrađeni ne bi, kažu, bilo bez đaka, ali i podrške porodice i kolega. Profesija profesora, nastavnika je jedna od najljepših profesija. Mi puno ljubavi, puno rada, truda ulažemo u svoj rad i to se eto na kraju nekada isplati. Osim profesorke hemije u osnovnoj školi Vuk Karadžić Gordane Pejić, priznanje sa srebrnjakom dobili su i profesorka hemije u Pirotskoj gimnaziji Brankica Savić, vaspitačica u predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj Milena Cvetković, učiteljica u osnovnoj školi 8. septembar Dragana Madić i profesor fizičkog vaspitanja u mlekarskoj školi Dragan Jovanović. Htela bih da se svima zahvalim što ste uprkos
teškoj situaciji uspeli da sve ovo vreme obezbedite nesmeteni rad svoj deci u gradu Pirotu i da zaista tako jedan bitan poziv kao što je poziv profesora ostane na visokom nivou. Diplome su dobili tim vrtića Lane, projektni tim Mladi čuvari Stare planine osnovne škole Vuk Karadžić, tim za pisanje i realizaciju projekata Mlekarske škole, aktiv nastavnika hemije Pirotske gimnazije i aktiv nastavnika fizike osnovne škole 8. septembar. Priznanje je nagrađenima uručio gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Tradicija proslave Savindana duga je u Srbiji 181 godinu. Priznanja prosvetnim radnicima na ovaj dan u Pirotu se dodeljuju od 1989. godine. I u početku su se ta priznanja zvala Vuk Karadžić, a dodeljivale su se u novembru povodom Dana prosvetnih radnika. Od 2011. godine počinjemo sa dodelom svetosavskih priznanja. Tim povodom želim svim prosvetnim radnicima koji su dobili ove godine svetosavska priznanja da čestitam nagradu i da vam se zahvalim na trudu koju ulažete u obrazovanje naše dece. Priznanje i slavu iz gradske uprave čestitali su dobitnicima, drugim prosvetnim radnicima, đacima i građanima, uz nadu da će do godine dodela priznanja biti bez maski u mnogo boljoj epidemiološkoj situaciji. Školska slava Sveti Sava danas je obeležena u svim pirotskim osnovnim školama, u predškolskoj ustanovi, dakle svim vrtićima predškolske ustanove. Osnovna škola Sveti Sava u Pirotu obeležava 196 godina postojanja i rada. Škola svoj dan obeležava bez svečane akademije, izostala su i sportska takmičenja. U osnovnoj muzičkoj školi dr. Dragutin Gostuški ovaj dan obeležen je na skroman način, naravno uz puno poštovanje svih epidemioloških mera. Dan velikog srpskog prosvetitelja Svetog Savi ove godine u gimnaziji je obeležen malo drugačije, tačnije svuda je obeležen drugačije uz puno poštovanje protiv epidemijskih mera. Rezanje slavskog kolača je tradicionalno obavljeno, a na literarnom konkursu škole nagrađeni su učenici Nemanja Krstić, Jana Pešić i Marija Manić, na likovnom konkursu Danica Ristić, Đorđe Denković, Dunja Pančić i Marika Pešić, a posebna nagrada za fotografiju pripala je Kristini Mitrović. Prošle godine u Pirotu su izostala gotovo sva dešavanja koje imamo tokom letnjih meseci, mislim na Pirotsko leto, a da li će u Pirotu ovog leta biti održan međunarodni folklorni festival još uvek nije poznato i ukoliko epidemiološka situacija tada bude povoljna, neizvesno da li će biti ispunjeni uslovi za organizaciju jedne tako obimne i prilično kompleksne manifestacije. Tu smo zaista u velikom problemu. S jedne strane očekujemo da dobijemo sredstva u rebalansu, pošto nemamo sredstva u osnovnom budžetu, pa bismo morali negde tamo marta, kraj marta, početkom aprila da raspišemo javnu nabavku kad je u pitanju smeštaj i ishrana gostiju. To trenutno kakva je situacija ne možemo da uradimo. Tako da zaista ne znam da li ćemo uspjeti da ove godine uradimo međunarodni folklorni festival, ali u svakom slučaju potrudit ćemo se da dovedemo neki od naših folklornih ansambala, da bar podsjetimo, da kažem, naše sugrađane kako je to kad se organizuje folklorni festival. Ova godina je veoma značajna za galeriju Čedomir Krstić koja obeležava 40 godina postojanja i rada, a problem uređenja prostora za čuvanje slika nadaju se da će biti rešen upravo ove godine. Novom depou za čuvanje umetničkih dijela iz fonda galerije nedostaju adekvatne police za slike. Mi smo dobili prostor prošle godine, praktično od prošle godine funkcionišemo u njemu, ali je potrebna klizeća polica, upravo smo se obratili gradskoj upravi za obezbeđenje sredstava, mi smo našli izvođača i očekujemo da u toku ove godine rešimo taj problem. Već smo rešili problem za smeštaj skulptura, imamo profesionalne police, međutim ova profesionalna klizeća polica za smeštaj slika, očekujemo da to rešimo ove godine. Hvala.
Hroniku zaokružujemo sportskim temama, pričamo o futbalu. Futbalski klub danas Hurajić osvojio je titulu jesenjeg prvaka zone Istok, a popularne Topčije u nedelju su počele pripreme za nastavak prvenstva. Juče smo snimili njihov trening na Keju Krenišev. Operaciju odbrane trona jesenjeg prvaka zone Istok i plasmana u Srpsku ligu na kraju prvenstva, fudbalski klub Tanas Koraj započe u nedelju prozivkom igrača. Topđije su sjajno igrali u prvom delu prvenstva. Žele da se što bolje pripreme i ostvare zacrtani cilj. Juče smo održali sastanak u mesnoj zajednici, to je prozivku, i juče smo krenuli sa uzimskim pripremama. Lepo ste rekli. Stvarno to za prvo mesto u bilo kojoj ligi zahteva dosta rada, truda, dvojnog vremena s obzirom da smo mi, da kažem, amateri. Ono što sledi u nastavku jeste pre svega da se dobro odrade ove zimske pripreme i da se igrači dobro spreme. I naravno cilj je da se zadržimo na prvom mestu i ulazak u veće rade. Odnosu na prvi deo prvenstva klub su napustili Marko Popović i Miloš Vacić. Došli su Aleksandar Mančić iz Jedinstva i Miloš Pešić iz Borca iz Bari i Čiflika. Posle prvog treninga na terenu kraj kasarne, od juče igrači pune baterije na pirotskom keju. Današnji trening je trebalo da se odavde na našem stadionu, međutim, dosta je potopljen vodom, tako da nismo mogli to da odradimo tamo. Došli smo na keju, a što da ne? Keja je izuzetno dobra da kažem destinacija za pripreme. Jeste snega, ali kako bi to zimski pripreme bile bez snega na kraju krajeva, nije ništa, nije alarmantno, nije strašno. To je znači prvi deo, nekih dve i po nedelje, iza toga krećemo sa odigravanjem prijateljskih utakmica. U pregovore smo sa Sinđevićem iz Niša da odigramo prvu, ali bit ćete blagovremeno ubojasni na to. Uz Panajotović i trenera golmana Petrovića, stručnom štabu je pridodat i Nikola Jocić. Rad sa igračima tako je organizovan u dve grupe, prepodne i poslepodne u zavisnosti od obaveza. Prolećni deo prvenstva zone Istok, u kome će pirotskom klubu glavni konkurent za titulu biti Hajduk Veljko iz Negotina, počinje 6. marta. Još jedno podsjećanje, čuli ste malo čas u Dnevniku 1 da je u toku susret, tačnije zaostala utakmica 17. kola Košarkaške lige Srbije. Košarkaši Pirota gostuju u Beogradu, igraju protiv ekipe OFK Beograda. Još uvek nemamo nikakve informacije kakav je rezultat, ali naravno nadamo se pobedi. O ovoj temi ćemo tek govoriti. I šta da vam kažem na kraju, da ostanete i dalje uz program regionalne televizije Pirot kako biste bili dobro informisani. Vratit ću se samo na trenutak na informaciju s početka emisije. Gradski štab za vanredne situacije obaveštava sve da će sutra izdvojeni punkt za masovnu vakcinaciju na zatvorenom bazenu raditi nešto drugačije u odnosu na prethodne dane od 8 do 13 sati, a u tom terminu bit će vakcinisani samo građani iz prioritetne grupe, odnosno stariji od 75 godina. Svi oni koji još uvijek ne znaju kako da se prijave za vakcinaciju, to mogu da urade preko portala e-uprava ili pozivom na broj telefona 0800 222 334. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naš program. Prijetno večer.